Poštovani gledalci, dobroveče. Vreme je za hroniku Pirotskog okruga na dlanu. U današnjoj emisiji čućete kako u gradskoj upravi Pirot ocenjuju dosadašnju saradnju sa vladom Republike Srbije i šta je u planu za ovu godinu kada je reč o investicionim projektima. Sa zadovoljstvom u našim informativnim emisijama promovišemo uspešne đake. Učenici tehničke škole i gimnazije Pirot ponovo su među najboljima u Srbiji, ovog puta u fizici, sociologiji i programiranju. Vidjet ćete, pored ostalog, i kako su sadašnji učenici prvog razreda osnovne škole 8. septembar predstavili budućim školarcima što ih očekuje od jeseni. A gost Hronike je Cvetan Kamenović, predsjednik Udruženja penzionera organa unutrašnjih poslova. Razgovaramo o skupštini udruženja i o njihovom radu. Predlažem da ostanete uz naš program narednih 30 minuta. Opširnije o ovim temama i drugim aktualnostima posle pregleda Vesti dana. Dobra saradnja grada Pirota sa vladom Srbije. Nagrade za učenike gimnazije i tehničke škole na državnim takmičenjima. Priredba u školi 8. septembar za buduće prvake. Osjećati se sigurnije, živjeti lagodnije, to svi želimo. Liderski tim profesionalaca u službi vašeg ležernijeg života. Jer kad imate sigurnost, sve drugo su sitnice. Dunav osiguranje. O saradnji sa vladom Srbije, programima prekogranične saradnje, ali i o planovima za 2018. godinu razgovarali smo danas sa Vidojkom Panajotovićem, zamenikom gradonačelnika Pirota. Evo šta je on izjavio za našu televiziju. Grad Pirot ima dobru saradnju sa vladom Srbije, o čemu govore brojni infrastrukturni projekti koji su finansirani sredstvima ministarstava, ali i kancelarije za javna ulaganja. Sad imamo tu sreću da pre par meseci i SNS-a u lokalnoj vlasti ušao kod nas. Ja očekujem da zajedničkim snagama da prenesemo da što više novca donesemo ovde u gradu, da se više što više projekta uradimo. I mi imamo, dali smo zadatak našem javnom preduzeću za planiranje, da napravi sve moguće projekte koje imamo za par godine, pa ću ih raditi da sada, sledeće godine, ali nije bitno. Bitno da ih imamo i da možemo da apliciramo kod Vlade Republike Srbije za sredstva. Do sada je u prekograničnoj saradnji grad Pirot realizovao 20 projekata. Radit se dalje, mi imamo sad dva projekta, do sada smo uradili 21 projekat, što moram da priznati da nije malo, s obzirom što rade druge opštine i gradovi. Juče sam bio ja u Sofiji, imamo jedan projekat oko Kalea, to je drugi deo dogradnje Kalea, mislim da će to proći, ali vidjet ćemo šta će ljudi reći gore. Panajotović ističe da je Pirot primjer dobre prakse u kome sva javna preduzeća posluju pozitivno. Tokom 2018. godine bit će realizovano dosta projekata, prevashodno infrastrukturnih kako u gradu, tako i u selima. Carinici su u saradnji sa graničnom policijom 23. marta na graničnom prelazu Gradina sprečili krijumčarenje oko pola kilograma srebrnog nakita koji je putnik pokušao da prokrijumčari noseći ga na sebi. Prekršaj je otkriven kada je na red za carinsku kontrolu stigao autobus novopazarskih registarskih oznaka koji je putovao od Turske do Novog Pazara. Jedan od putnika prijavio je za carinu više komada garderobe od tekstila, a u njegovom prtljagu pronađeni su stalci za nakit, što je bio povod za lični pretres. Tom prilikom otkriveno je da je putnik na telo stavio oko 500 grama srebra, saopštila je Uprava carine. Poljoprivredni proizvođači zainteresovani za sertifikaciju proizvoda sa geografskim poreklom mogu da saznaju sve o tome na sutrašnjem predavanju u Mlekarskoj školi. Predavači su članovi udruženja Original Srbija, odnosno proizvođači koji imaju sertifikovane proizvode na svojim gazdinstvima poput Leskovačkog ajvara, Fruškogorskog lipovog meda i Futoškog kupusa. Predavanje nosi naziv Proizvodi sa oznakom geografskog porekla za poboljšanje položaja malih poljoprivrednih gazdinstava, značaj sertifikacije za proizvođače i potrošače, a počinje u 14 sati u amfiteatru Mlekarske škole.
Još jednom javno možemo da pohvalimo učenike gimnazije Aleksu Stefanovića, Vladana Vasića i Marka Stojanovića. Pored toga što su dobri matematičari, potvrdili su da su jednako dobri i fizičari. Oni su osvojili prve nagrade na državnom prvenstvu iz fizike. Ovog puta pridružio im se i Lazar Lukić. Razgovarali smo danas sa njima. Vladan Vasić, učenik drugog razreda Pirotske gimnazije na državnom takmičenju iz fizike, dobio je prvu nagradu i apsolutni je prvak države u svojoj kategoriji. Ovo takmičenje je bilo izuzetno, tačnije pripreme za ovo takmičenje su bile izuzetno naporne i teške, pošto smo imali samo nedelju i po dana posle matematike da se spremimo. Ali eto, postigli smo izvanredne rezultate i moram da kažem ovo prvo mesto, ja za mene došlo možda i malo neočekivano, pošto smo tako imali malo vremena da se spremimo za ovo takmičenje, ali prošlo je izvanredno. Aleksa Stefanović, učenik trećeg razreda, na takmičenju je dobio prvu nagradu, a konkurencija je, kaže Stefanović, bila velika. Rezultati su skroz atipični i bilo je veoma teško snaći se u takvoj konkurenciji zadataka i na kraju smo ipak uspešno sve odradili. Bilo nas oko 40 u našoj kategoriji, najviše Šabac, Loznica i Beograd. I mogu reći da je Pirot po svim ovim osvojenim nagradama i medaljama treći najbolji grad u Srbiji nakon Šabca i Loznice, koji inače rade po planu za specijalne gimnazije. Marko Stojanović, učenik prvog razreda, dobio je drugu nagradu, a Lazar Lukić, učenik trećeg razreda, dobio je treću nagradu. Vladimir Stefanović, učenik četvrtog razreda Pirotske gimnazije, dobio je priznanje. Fizika je najspecifičnija nauka, ako mogu tako da kažem, i od uvek me je privlačila i rešavanje problema iz fizike, ne samo u srednjoj, nego i u osnovnoj školi. Do republičkog nivoa sam prvi put stigao u 8. razredu i od tada idem na republička takmičenja. Prošle godine sam osvojio prvu nagradu po redu, isto je bila treća po rangu, opet je sad treća nagrada, a u fizici, kao što je Marko rekao, zanimljivo je sve, međutim meni najinteresantniji deo oko struja, da li naizmenična, da li jednosmerna, taj deo mi je najzanimljiviji. Mentori nagrađenih učenika su profesorke Nina Jovanović i Mirjana Elenkov. Koleginica Nina Jovanović i ja puno radimo sa decom i imamo sreće da imamo ovakve učenike u svojim generacijama. Dolaze već iz osnovne škole, zahvaljujemo se kolegama iz osnovne škole, oni prvi pripreme tu decu za nas, a onda mi nastavljamo. Naravno, matematičari, pošto su oni i odlični matematičari i takmičari iz matematike, tako da već imaju predznanja više od običnog programa iz matematike, vole fiziku iz osnovne škole i onda mi dođemo tu i eto, uspešni smo. Učenici gimnazije pripremaju se za predstojeća takmičenja. Bez nagrada i medalja, retko kada se vrate. Da se marljivost i ljubav prema nauci isplati, još jednom su pokazali pirotski đaci. A učenici tehničke škole Pirot osvojili su prvu nagradu na ovogodišnjem Galaksija kupu, takmičenju u programiranju mikrokontrolera. Takmičenje je organizovala zajednica elektrotehničkih škola Srbije. Učenici tehničke škole napravili su uređaj za ispitivanje benzinskih dizni. Na ovom projektu radili su 6 meseci. Simulira rad benzinskih dizni, tako da možemo da analiziramo maglu koje same dizne prave. Također možemo da gledamo i količinu goriva koje dizne puštaju, pa veoma lako možemo da ustanovimo ako je neki od injektora pregoreo ili je začepljen. Također naš uređaj ima funkciju, ukoliko se sipa adekvatna tečnost, da mogu dizne otovo se operu, što je poboljšanje u odnosu na komercijalno uređaj koje već postoje. Kao kontroler, to je kompjuter koji upravlja ovom elektronikom, koristili smo Arduino Uno kontroler. Na njega je upisan kod koji je sličan, koji se kuca u programskom jeziku, koji je sličan je C++ programskom jeziku. Tokom rada smo vršili simulaciju Proteusu, programu za simulaciju elektronike, kome također i kod može da se simulira. Vršili smo mjerenja osciloskopom da vidimo da li sve ide kako treba. Primjena je da se ispitaju benzinske brizgaljke kako rade, koje je začepljenja, koja je pregorela i tako to. Materijal od kojeg smo pravili, to je materijal od radničkih automobila koje smo nalazili na otpadu.
Učenici kažu da je njihov projekat sklop programiranja autoelektrike i mehanike. Mentor trojice maturanata koji se školuju za obrazovni profil elektrotehničar za elektroniku na vozilima je profesor Darko Bjelopavlić. Učestvovati na ovom takmičenju jeste jako kompleksno jer je znanje potrebno za ovako nešto multidisciplinarno. Zahteva znanje iz raznih oblasti. Tako da možemo slobodno reći da je učestvovati na takvom takmičenju znanje potrebno i iz mehanike, i elektronike, i elektrike, i energetike, čak i iz poljoprivrede. Na ovogodišnjem takmičenju Galaksija Kup učestvovalo je više od 130 učenika i mentora iz tehničkih škola iz Srbije. Osim ovog, na takmičenju je učestvovao još jedan tim tehničke škole u kome su bili Jovana Spasić i Jovan Jonić, a njihov mentor je profesor Bojan Ćirić. Oni su učestvovali sa projektom Kontrola robotske ruke. Čestitamo i ovim pametnim, inteligentnim momcima i još jednom učeniku tehničke škole Milošu Simiću. On je zauzeo treće mesto na republičkom takmičenju učenika srednjih škola iz sociologije. Tema ovogodišnjeg takmičenja bila je nasilje, solidarnost i aktivizam kod srednjoškolaca u Srbiji. Simić je predstavio rad o temi humanitarni rad i aktivizam srednjoškolaca u Srbiji, za koji je pohvaljen od žirija. Na državnom takmičenju učestvovalo je 11 srednjoškolaca iz Srbije. Mentor učenika je profesorka sociologije Aleksandra Manić. Takmičenje je organizovalo Srpsko sociološko društvo u saradnji sa odsecima za sociologiju fakulteta u Beogradu, Novom Sadu, Nišu i Kosovskoj Mitrovici. Sada pažnju posvećujemo najmlađim đacima i onima koji će ove godine upisati prvi razred osnovne škole. U osnovnoj školi 8. septembar danas je organizovana priredba za decu iz vrtića Neven i Lane, a program su pripremili učenici prvog razreda sa svojim učiteljicama. Prvaci su budućim đacima približili ono što ih očekuje kada krenu u školu igrom, pesmom i recitovanjem kroz interaktivnu predstavu pod nazivom Recept za upotrebu škole. Ispod tvoga krova nauči smo svojski i brojke i slova. Da pokažemo deci kako je lepo u školi. Šta se tebi najviše sviđa u školi? Pa, to zato što mi učimo i svi se lepo družimo. Učimo ih nešto iz matematike, nešto iz srpskog, recitujemo kako je to biti u školi. Ovo je samo jedna od aktivnosti koje se organizuju u školi. Kroz predstavu se zapravo i vidi kako izgleda škola, kako se koristi škola za učenje, druženje, za saradnju, za timski duh. I upravo je to i cilj osnaživanje budućih prvaka za upotrebu škole. Sva deca učestvuju, neki od učesnika koji nisu ovde su radili na scenografiji, radit će posle toga zajedno sa preškolcima prolećni ćilim, zapravo vodimo ih kroz sve ono što se u školi dešava, kroz druženje, učenje, igru, saradnju, upravo je to cilj. Tekst je pisala učiteljica Miljana Minčić. U aprilu će u školi biti održan i tradicionalni školski bazar Šarenijada koji će posetiti i mališani iz vrtića. U pozorištima širom sveta 27. mart obeležava se kao Svetski dan pozorišta. Tradicionalnim čitanjem poruka istaknutih i uglednih ličnosti pozorišni radnici podsećaju javnost na snagu izvođačkih umetnosti i umetničkog stvaralaštva. Inicijativu za obeležavanje Svetskog dana pozorišta pokrenulo je Međunarodni pozorišni institut 1961. godine. Bilo je predviđeno da Pirotsko narodno pozorište ovaj dan obeleži igranjem komada To kod nas ne može da bude, međutim predstava je otkazana jer se jedan od glumaca razboleo, obaveštava iz Narodnog pozorišta Pirot. Predstava će biti izvedena 3. aprila, a karte kupljene za večeras važe i za novi termin, saopštavaju iz pozorišta. Podsećam vas da će autorska izložba Mozaika Via Diagonalis Petra Vujoševića biti otvorena za nekoliko minuta, tačnije u 19 sati u galeriji Čedomir Krstić. Vreme je za gosta Hronike. Gost Hronike Cvetan Kamenović, predsjednik udruženja penzionera organa unutrašnjih poslova. Dobroveče i dobrodošli. Dobroveče vama i svim vašim gledalcima. Pozdravljam
sve penzionere našeg grada, a posebno penzionere organa udruženja poslova u Pirotu. Povod za gostovanje je skupština, izborna skupština udruženja. Vi ste predsjednik već 21 godinu. Da li ćete imati još jedan mandat ili se povlačite? Mi sutra održavamo izbornu skupštinu u 11 sati i pozivam sve naše penzionere da dođu na izbornoj skupštini u sali vatrogasne jedinice u Pirotu. Naše udruženje je na moju inicijativu registrovano 1996. godine i tada smo se registrovali kao klub penzionera organa unutrašnjih poslova. Inicijativa moja je da registrujem udruženje kako bi naši penzioneri mogli da određene pomoći dobiju kako od policijske uprave, tako i od samog udruženja, kako bi njihov život bio bolji, iako su to penzionerski dani. Verovatno se mnogo toga promenilo tokom prethodnih godina i eto, od kako je osnovano udruženje 96. godine, tada, kao što ste rekli, kao klub, i pomenuli ste da pružate pomoć i podršku članovima, imate i finansijske podrške, pa važno je da to pomenu. Naše udruženje je 18.5.10. godine registrovano kao udruženje penzionera, pošto je to po novom zakonu moralo da se preregistruje, tako da smo sada udruženje penzionera. Zahvaljujući Dunav osiguranju koje nam daje donacije i naše članarine, mi smo uspjeli da našim penzionerima, svi koji su se obratili, damo kratkoročne pomoći koje se vraćaju u 10 jednakih rata od 10.000 dinara. Kao i u slučaju smrti našeg penzionera, porodicama dajemo 10.000 bespovratna sredstva. To smo uspjeli zahvaljujući tome što vodimo računa kako taj novac trošimo. Ne može da se troši novac osim za te svrhe. Hvala, mogu da se zahvalim puno udruženju Dunav osiguranju koje je nama izašlo u susret i time smo na neki način i izvršili funkciju našeg penzionera da bude za interes naših penzionera, a ne za druge neke svrhe. Vi ste praktično jedna velika porodica. Koliko je članova u udruženju? Pa mi u udruženju bi trebalo da imamo veći broj, ali za sada je 40 njih koji redovno plaćaju članarinu. Ostali nastojit ćemo da se što veći broj učlani, jer će imati uvijek od naše udruženje koristi. Prvo, što mogu da dobiju kratkoročne pomoći bez kamate, to je 10.000 dinara daš dokument da završi određen posao, to nije loše. Dalje imamo naša odmarališta gdje šaljemo svoje penzionere gdje su izuzetni uslovi. Evo u Vrnjačkoj banji sada aprila mjeseca je dvokrevetna soba za naše penzionere kao i koga povedu 1422 dinara gdje je obezbeljeni doručak i ručak i večera, znači pun pansion. Dakle, obezbeđujete povoljno plaćanje izleta. Jeste, i mogu da vam kažem, imamo mi izlete za naše penzionere koji su najjeftiniji u gradu. Sa ručkom imamo oko 1250 do 1300 dinara gdje mogu da izađu, da se prošetaju, da se i samoće jednostavno moramo da izvučemo svoje penzionere da mogu da sebi priušte taj dan gdje će zaboraviti sve, jedno druženje, jedno fino druženje, gdje obiđemo i neke manastire usput, tako da su ta naša, naši izleti su uvijek interesantni i mogu da vam kažem dosta je i građana koji sa nama idu na izlete. Dakle, mogu da se priključe i drugi koji su zainteresovani, nisu članovi udruženja. Tako je. Evo da vam kažem, mi smo za 8 godina negde oko 900 penzioneri, oko 900 njih je bilo sa nama na izlete. I šta ste se obišli tokom prošle godine, eto da se ograničimo? Prošle godine smo obišli Vlasinsko jezero, gdje smo posetili Crnu Travu, da ljudi vide taj grad. Bili smo manastir Lipovac kod Aleksinca i Sokobanju i u povratku Nišku banju smo posetili, a kad smo pošli u Vrnjačkoj banji, mi smo posetili manastir Romanov, Đunis, Crtvu Lazaricu. Tako da je ljudima bilo vrlo interesantno ti izleti i mogu da vam kažem vrlo jeftini izleti. Nama je izlet to Vrnjačke banje sa ručkom bio 1300 dinara. Izlet kod za Sokobanju je bilo 1250 sa ručkom.
Vlasinsko jezero 1150 sa ručkom. Tako možemo da su, i mi mlađi sa vama. Pa možete i vi, kako da ne. Nama su svi dragi koji sa nama pođu i mogu da vam kažem, građani su izuzetno. Evo, prošle godine su sa nama išli udruženje iz Dvora, žene koje imaju svoje udruženje, oni su bili stalni naši gosti. Šta je u planu za ovu godinu? A za ovu godinu je isto u planu, prvo da vam kažem, mi smo sada obezbedili stalna primanja od Dunav osiguranje. Svakog mjeseca na ime naših osiguranika mi primamo oko 4300 dinara. Već je prva rata uplaćena. Znači da će sa tim sredstvima udruženje može da funkcioniše, da i dalje daje pozajmice, da i dalje organizuje izlete. I interesanti su naši susreti sa drugim udruženjima koja su iz naše asocijacije. Kakva je saradnja? Recimo, mi smo bili u Nišu udruženje Novog Sada, Zrenjanina, bili smo na više mjesta gdje nas pozovu, mi idemo, posetimo ta udruženja, tako da se družimo. Mi smo imali ranije i susret svih penzionera iz naše asocijacije u Smederevo. Tada smo se nalazili po 1000 penzionera iz cele zemlje. Pa kad vidiš svoga kolegu posle 40 godina, skoro da se ne poznamo, ali smo tu. To je jedan susret koji se ne može opisati rečima. Dakle. Tako da su ti naši susreti bili uvek interesantni i zato kažem, pozivam sve naše penzionere da se u što većem broju učlane u naše udruženje, imaće samo koristi, štete neće biti. I ono što mogu da napomenem, mi smo svi u našem udruženju, niko ne prima nikakva novčana sredstva. Ja kao predsjednik sam 21 godinu koji sam radio za interes penzionera, nemam ni dinara zarade. E sad moram da vas pitam, verovatno to interesuje one koji bi želeli da postanu članovi, koliki je iznos te članarine? Članarina je naša 500 dinara. To je jedno, mislim, malo je, ali, kažem, zahvaljujući donacijama, naše udruženje može da funkcioniše kako treba. Na izbornoj skupštini sutra želim da predlože čovjeka koji će naslediti mene, a ja ću da mu srce čestitam i sve što mogu da mu pomognem, ja ću da mu izađem u susret. Ima li kandidata za sebe? Trebalo bi da budu kandidati, ja ne želim o tome da pričam, zato što ne želim da utičem na naše penzionere, neka sami odluče koga će da izaberu, ali neka izaberu čovjeka koji će da radi za interes penzionera, ne za svoj interes. Jer ja vam kažem, to je jedna obaveza, nije to, predsjednik sam, a baš mi briga za sve. Predsjednik mora da radi za interes penzionera, ja sam to za sada uspeo, uspeo sam da imamo dovoljno novčana sredstva da bi mogli da funkcionišemo, uspeo sam da sada imamo i sredstva koja će od Dunava da dolaze stalno, znači to je jedan veliki rezultat za nas i jedino što nismo uspjeli još, nismo uspjeli da dobijemo svoje prostorije, ali se nadam sada u saradnji sa novim načelnikom koji je postavljen skoro, tako da nismo mogli da uspostavimo još kontakt sa njime, da će i on nama da pomogne da dobijemo svoje prostorije u kojima ćemo se okupljati, gde ćemo sarađivati ne samo između nas penzionera, nego i sa aktivnim policajcima, da se upoznamo, da njima sutra pružimo pomoć, da naše iskustvo iskoriste i da ova služba u Pirotu bude takođe u funkciji za što bolju bezbednost građana, za interes naše države, da možemo da radimo kako treba zajednički. Bez obzira što smo penzioneri, imamo iskustvo, a to iskustvo neka naši kolege koji sada rade iskoriste. Da podelite to bogato iskustvo. Pomenuli ste da je dobra saradnja sa udruženjima, a kakva je saradnja sa državnim i gradskim organizacijama, institucijama? U Pirotu postoji Udruženje invalidi rada, opštinska organizacija i sindikat Tigra i naše udruženje penzionera, Vranuši i poslova. Mogu da vam kažem
ono što nije dobro. Nije dobro da ne sarađuje opštinska organizacija invalidi rada. Te dve organizacije ne sarađuju uopšte. Uopšte ne sarađuju. Zašto? Zbog nekih interesa novčanih. Nije to. Umjesto da zajednički rade na tom, evo, invalidi rada su imali odlične prostorije za da se otvori menza za penzionere. Oni to izdaju da bi uzimali neki novac. Umjesto da se otvori menza, da mi koji smo samci, koji nema ko da nam spremi hranu, imamo tamo obezbeđeno. Na tome su mogli da rade zajednički, opštinska organizacija i sva udruženja. Izdaje se nekome da bi se uzimali neki novac. Dalje, opštinska organizacija je organizacija koja je sada poboljšala način rada i ja urgiram da se što veći broj penzionera tamo učlani, jer oni će imati izuzetne povoljnosti u opštinskoj organizaciji. Invalidi rada, bio sam 14 godina kod njih član. 500 dinara je članarina godišnja. Izdvajaju 100 dinara u slučaju smrti za penzionera. Šta je to? To je ponižavajuće. Da jedan čovjek otide, 3 godine član, otide, da mu se da 300 dinara. Dobro, nećemo sad o njihovoj organizaciji. Ja neću o njima da pričam, ali ja da vama kažem, moraju i oni da rade za interes invalida rada. Za interes njihov. Kada to čujem, da su tim ljudima, dobiju se sredstva iz države, ne znamo dakle sve mogu, da tim ljudima se pomogne, jer kad je invalid, to je najteže. Dakle, vi pomažete vašim penzionerima i sutra ćete imati još jednu izbornu skupštinu. Mi vam želimo mnogo sreće i uspjeha u daljem radu i hvala vam što ste bili naš gost. Ja se vama zahvaljujem na ljubaznost i želim da ponovo pozovem penzionere. Od nas mogu svi da dođu, jer mi ne biramo ljudi koji će doći na skupštini pa da dižu prste, nego može svako da dođe i želimo da u što većem broju dođu kako bi mogli da održimo tu skupštinu i da izaberemo pravog čovjeka za predsjednika, a ja ću da mu od srca čestitam to. Hvala vam još jedno. Hvala lepo. Stigli smo do sportskih informacija. U 16. kolu Super B lige ženski rukometni klub Pirot dočekuje ekipu ženskog rukometnog kluba Železničar iz Inđije. Utakmica se igra u subotu od 18 sati u hali Kej. Ženski rukometni klub Železničar je trenutno na 7. mestu sa 13 bodova, a ženski rukometni klub Pirot na 8. mestu na tabeli sa 11 bodova. Omladinski rukometni klub Pirot dočekuje Hebu iz Bujanovca u 15. kolu prve rukometne lige Istok. Utakmica se igra u nedjelju 1. aprila u 18 sati u hali Kej. Poštovani gledalci, bilo je ovo sve što smo vam pripremili za večeras. Naravno, pratite nas i sutra, informišite se o svim lokalnim dešavanjima. Hvala vam na pažnji, ostanite uz program regionalne televizije Pirot. Prijetno večer. Ponedeljak.